Društvo za informatiku Srbije organizovalo je 12. maja na Beogradskom sajmu svoj tradicionalni naučno-stručni skup. Tema ovogodišnje informatike bili su novi trendovi u razvoju informacionih sistema, a cilj skupa bio je da okupi stručnjake i korisnike iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija radi prezentacije novih trendova u razvoju IT sistema i razmene praktičnih iskustava u ovoj oblasti. Između ostalih predavanja su održali dr. Jelena Jovanović sa Fakulteta organizacionih nauka, koja je govorila o semantičkom webu. Direktor Republičkog zavoda za informatiku i internet Damir Baralić posvetio se elektronskim javnim servisima i novom portalu e-uprave, dok je Jovan Milošević iz kompanije Microsoft predstavio novosti koje donosi Office 2010. Bilo je reči i o mobilnosti u heterogenim bežičnim mrežama, primjeni mobilnih uređaja u distribuiranim poslovnim sistemima, a posebno je bilo zanimljivo predavanje profesorke Violete Kecman, koja je predstavila pilot projekat upotrebe Facebooka u nastavi književnosti, koji se odvija u 5. Beogradskoj gimnaziji. Inače, nakon skupa Informatika 2010 održana je i redovna skupština Društva za informatiku Srbije. O svemu tome više informacija se može naći na web adresi www.dis.org.rs.